Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić istakla je prilikom sastanka sa ambasadorkom Portugalije u Srbiji Marijom da Silva Pinom da je članstvo u Evropskoj uniji prioritet vlade Srbije, a ubrzani rad u oblasti vladavine prava i reforme pravosuđa fokus u ovoj i narednoj godini. Također, kako je objasnila, najveće izazove u narednoj godini Srbiji, kao i svim zemljama Evrope, predstavljaće predstojeća imunizacija stanovništva, ekonomski oporavak nakon pandemije i stvaranje uslova za povratak u normalan život. Predsjednica vlade zahvalila je na podršci Portugala u procesu evropskih integracija Srbije i izrazila očekivanje da će tokom predsjedavanja te zemlje Savetu Evropske unije Srbija ubrzati dinamiku pregovora o članstvu. Ambasadorka da Silva Pina rekla je da je uverena da će nova metodologija pregovora doprineti ubrzanju procesa evropskih integracija Srbije. Objašnjavajući prioritete predsjedavanja, ambasadorka je istakla da će fokus Portugala biti upravo na jačanju vladavine prava, ali i na otpornoj zelenoj digitalnoj Evropi. Kada je reč o politici proširenja, navela je da će se Portugal zalagati za napredak u integraciji regiona Zapadnog Balkana. Ambasadorka Portugala pohvalila je napore vlade Srbije i premijerke Brnabić u naporima koji se posljednjih godina ulažu u digitalizaciju i objasnila da će značajna sredstva za oporavak od posljedica pandemije tokom portugalskog predsjedavanja biti usmjerena upravo u ovom pravcu, a pre svega za digitalizaciju javnog sektora. Ambasadorka da Silva Pina pohvalila je uspjeh Srbije u održavanju stabilnosti ekonomije u teškim uslovima epidemije i istakla da su to rezultati dobre ekonomske politike i teških reformi koje je država sprovela u prethodnom periodu.